Trenutno stanje na evidenciji za nezaposlene u filijali je oko 10.000 aktivnih tražioca zaposlenja, od toga 5.900 u Pirotu, 1.500 u Beloj Palanci, oko 1.200 u Dimitrovgradu i oko 1.300 u Babušnici. Kvalifikaciona struktura je u najmanju ruku, da kažem, poražavajuća, s obzirom da imamo od 10.000 aktivnih tražioca zaposlenja 35% ili 3.500 lica koje su sa niskim kvalifikacijama, sa osnovnom školom, nekvalifikovana lica. Sa trećim i četvrtim stepenom srednje stručne spreme imamo oko 50% ili 5.000 nezaposlenih lica i oko 1.700 je sa višom i 1.700 sa visokom stručnom spremom. Resurs na koji mi računamo su upravo ovih 8.500 nezaposlenih lica, znači srednjoškolci i nekvalifikovana lica. Na njih računamo kao resurs u smislu obuka za tržište rada, po sistemu kratkih obuka u pandam dualnom obrazovanju od 3 do 4 meseca, prekvalifikacije, dokvalifikacije, s obzirom da sa stručnom spremom, odnosno bez stručne spreme, nisu konkurentni na tržištu rada. Kroz ove obuke ili prekvalifikacije, praktično ta lica bi stekla nova znanja, nove veštine, usvojilo bi neke nove poslove da mogu da odrade, tako da bi mi takva lica ponudili poslodavcima koji imaju potrebe, odnosno na slobodnom tržištu rada bi bili mnogo u boljoj prilici da se zaposle.